Vanredno stanje koje je bilo tokom proleća na snazi u Srbiji, pa potom i vanredna situacija u Kragujevcu nisu uticali da građani imaju zaostala dugovanja na ime poreza na imovinu za 2020. godinu. Predstavnici Gradskog sekretarijata za javne prihode ističu da se poreske prijave mogu predati direktno, ali i elektronskim putem. Poreska rešenja Kragujevčanima još uvek nisu stigla. Zaduženja se mogu utvrditi na više načina. Ono što je novina u 2020. godini, to je da jedan broj građana može dobiti svoje rešenje za porez za imovinu za 2020. godinu elektronskim putem. Zapravo, svi građani koji imaju otvoren jedinstveni elektronski sandučić na e-portalu u ovoj 2020. godini će dobiti rešenje elektronskim putem i očekujemo da će ovih dana dostava biti izvršena preko njihovih jedinstvenih elektronskih sandučića. Takođe bih ponovo podsjetila naše poreske obveznike koji imaju obavezu plaćanja naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine, da su u mogućnosti da od 18. jula prijave naknadu elektronskim putem i to tako što će obrazac broj 1 preko LPA administracije elektronskim putem prijaviti. Ukoliko ne žele ili ne mogu da prijave elektronskim putem, takođe mogu neposrednim dolaženjem u prostorije Sekretarijata za javne prihode predati svoje poreske prijave. Ovim putem mogu da prijavljuju i poreske obaveze za 2020. godinu, kao i obaveze za 2019. godinu, koja se utvrđuje za period od 7. jula do 31. decembra. Rok za uplatu trećeg kvartala godišnjeg poreza na imovinu istekao je 14. avgusta. Poreskim obveznicima se preporučuje da novčane obaveze izmire blagovremeno kako bi izbjegli nepotrebno plaćanje kamate zbog kašnjenja u plaćanju.